U aprilu mjesecu na Skupštini Udruženja lovačkog društva Srndač-Kakan donesena je odluka da se započnu radovi na rekonstrukciji zgrade lovačkog doma. Nakon prikupljene potrebne dokumentacije pristupilo se rušenju jednog dijela objekta, a zatim i samom izvođenju radova. Obzirom da udruženje broji 666 članova, u radove je uključen veliki broj njih. Radove smo izvodili tako što smo radili sa našim lovcima, jer mi među 650 lovaca imamo svih struka, svih zvanja, prema tome naši su tesari, zidari, armirači radili, a bili su i oni koji su kao irgati radili. Skupština je donijela odluku, svaki lovac ovog društva je dužan da odradi po jednu dnevnicu ili da plati 50 KM-ova uz kartu naredne godine kad bude plaćao kartu za lov. Do sad je dobar odziv bio. Radovi će biti finansirani iz sredstava udruženja te uz pomoć nekoliko kakanskih privrednika. Imali smo svojih sredstava i dosta stvari smo uradili iz svojih sredstava. Većinu ovog što je urađeno, radili smo iz svojih sredstava, imali smo donaciju od firme Beged, malo veću donaciju, i od firme Delta Petrol. Ostali, cementara je dala 7 tona cementa i ostali se oglušili, nije niko ništa još dao, što ja nadam se. Bez obzira na tople ljetne dane, radovi teku planiranom dinamikom i do sada je urađena elektroinstalacija na objektu. U narednih nekoliko dana, kako ističu iz udruženja, nadaju se da će biti završeni radovi na krovu i urađena stolarija. Time bi bila završena prva faza radova. Obzirom da je ljetni period i da je malo i vrućina, ali ipak radovi idu onako kako je zamišljeno i sa moje lične strane ja sam prezadovoljan. I sa radovima i sa odzivom ljudi koji tu rade, odnosno naših članova lovaca koji ovdje na dobrovoljnoj bazi dolaze i rade po jednu akciju, imaju obavezu da odrade. Tako da evo ide u nekakvom pravcu, nadamo se za narednih desetak dana da će biti ovo pokriveno, završena ta prva faza što se tiče rekonstrukcije lovačkog doma. A onda posle slijedi opremanje i tako dalje. U narednom periodu plan je da se nastavi sa realizacijom druge faze za koju su, kako ističu, neophodna dodatna sredstva. Nadaju se da će uz pomoć lokalne zajednice i kakanskih privrednika, koji su se uvijek i rado odazivali ovakvim i sličnim akcijama, radove privesti kraju i objekat staviti u funkciju.